Na COVID odeljenju u opšte bolnice Pirot leče se pacijenti sa srednje teškom i teškom kliničkom slikom. U ovom trenutku u Pirotskom okrugu broj pacijenata jako izlazi veliki, klinička slika nije tako dramatična kao što je bila u decembru mesecu. Znači, sporadični su pacijenti sa jako teškom kliničkom slikom i uglavnom ima lečenje povoljan ishod po pacijenta. Klinička slika obolelih od COVID-a može biti blaga. Kod takvih pacijenata javlja se gubitak čula ukusa i mirisa, temperatura, dešava se da i nemaju povišenu telesnu temperaturu, mnogi osjećaju gušobolju, bolove u mišićima i zglobovima kao i malaksalost. Pojedini imaju i gastrične tegobe, pokazuju dosadašnja iskustva medicinskih stručnjaka. Doktorka Snežana Jotić kaže da oni koji utvrde da su zaraženi COVID-19 ne treba da paniče, ali da moraju da prate stanje i da se jave lekaru ukoliko se ono pogoršava. Ukoliko se pojavi kašalj, visoka temperatura, pogoršano opšte stanje, znači sa jako malaksalošću i sa otežanim disanjem, obavezno je javiti se lekaru, jer onda moramo napraviti i snimak pluća da vidimo da li je u pitanju upala pluća, odnosno koji stadijum upale pluća je u pitanju. I ono što je veoma bitno, to je da kad pacijenti dođu i utvrdi im se pojava upale pluća, ne znači da će biti hospitalizovani i ne treba da to odmah prerastu u neku paniku, jer upala pluća se i ranije i sad lečila, dešava se u nekim sporadičnim slučajima da se desi pogoršanje kliničke slike i znači opšteg stanja pacijenta i nalaza na plućima. Za one kod kojih se ne razvije teža klinička slika, terapija je simptomatska. Lečenje je isto kao kod ostalih virusnih infekcija, a podrazumeva unošenje veće količine tečnosti, uzimanje vitamina, dijetalnu ishranu i odmaranje, kažu lekari.